Gospodine Troskot, jučer smo vidjeli konferenciju za novinare premijera Plenkovića. Dobar dio je posvetio Mostu, direktno optužujući da je posebni savjetnik Lovrinčević šurovao s Mostom, konkretno s Nikolom Grmojom, a posrednik je bio novinar TV mreže. Slušam vaš komentar. A prije svega ćemo se morati zahvaliti premijeru Plenkoviću na jednoj besplatnoj reklami i na besplatnom marketingu, s obzirom da vidimo sad da je to jedan već sada uzlazni trend, da je Most najveći problem vladajućima. Zašto? Iz razloga što je jedna od najvažnijih stavaka, dakle određenja naših politika, antikorupcija, odnosno otkrivanje antikorupcije. Tako da to ne čudi da smo mu mi trn u oku i da ne čudi to da one sve najvažnije stvari, da te afere zapravo dolaze do njega, da mi otkrivamo javnosti jer smo to dužni po zakonu i po Ustavu Republike Hrvatske. Ono što me je zapravo prvo zaprepastilo u jučerašnjoj izjavi jest da je on rekao da je on zaprepašten činjenicom da informacije koje su izlazile iz same vlade, koje su zapravo potvrdile ono s čime smo mi izašli o aferi plin za 1 cent, dakle da ga je to više zaprepastilo nego sam kriminal koji zapravo ta informacija potvrđuje. Što znači da njega više ta informacija šta je izdaja zapravo njegovih najužih ljudi koji su govorili zapravo da se događa kriminal, nego sam kriminal koji se dogodio, a to je zapravo da se pogodovalo sa plinom javnim zapravo politikama, privatnom dakle poduzetniku Vujnovcu. Treća stvar, dakle sa jučerašnje presice što je važna, a to je da je rekao da je on mijenjao svoga ministra gospodarstva iz razloga što je on birao sebi lošeg savjetnika. Ako ćemo tom analogijom ići, onda Andrej Plenković treba sam sebe smijeniti iz razloga što mislim da ulazi u Guinnessovu knjigu rekorda jer je do sada smijenio 30 ministara, a iz druge strane u istoj situaciji kao Filipović, jer je i on sebi za savjetnika, dakle u kriznom timu kao stavio Vujnovca, koji je dakle privatni poduzetnik, na isti način kao što je ministar Filipović stavio Lovrinčevića. Prema tome, ono što je zapravo i dobro je zapravo da je opet afera plin za 1 cent zauzela zapravo centralnu poziciju dakle u javnom prostoru Republike Hrvatske, jer je ona u javnom interesu, dakle to je zapravo i srce svih afera iz razloga što prije svega radi se o javnom novcu, javne politike na relaciji Plenković-Vujnovac su kreirani u kriznom timu, da bi opet na kraju tog cijelog procesa u tom dakle cijelom planu Vujnovac bio taj koji je dočekao taj plin na kraju i s druge strane kreator dakle svih tih politika od odluka do uredbi je bio potpisnik Andrej Plenković. Prema tome, dakle ovo je sad dobro, dakle da to sad sve izlazi van, da je ono što smo i najavili da je Barbarić zapravo samo vrh sante leda koja vodi do samog dakle Plenkovića, a vidimo i sami dakle da se na temelju određenih javnih politika dakle najviše okoristio Pavo Vujnovac. Prema tome, ona situacija u kojoj se zapravo nalazio Filipović, da si je stavio savjetnika privatnika Lovrinčevića, što se sad zapravo sve objelodanjuje, u istoj situaciji se nalazi i sam premijer Plenković koji si je stavio kao savjetnika Vujnovca, koji je zapravo javne politike zapravo imao najviše koristi od njih. Gospodine Troskot, kratko pa idemo do gospodina Macana. Što se tiče same afere, dakle oni su otkriveni na plin za 1 cent, gdje evo za naše slušatelje je sa javnim politikama, sa uredbama vlade u trenutku kada već počinje biti velike količine, odnosno viškovi plina na europskom tržištu, je vlada Andreja Plenkovića povećala dodatno još proizvodnju iz INE, dakle plina koji je išao preko HEP-a i s obzirom da su se javili viškovi, dakle to je sa određenim modelima uravnoteženja energetskog sustava završilo u privatnim rukama Pave Vujnovca. To je zapravo suština cijele priče. To je otkrio Most na temelju javnih podataka. To je ključ. Dakle, to se otkrilo na temelju izvještaja dakle, Hrotea i Plinacra, plus, dakle, kada se čitaju nepravni članci uredbe vlade, znači toliko su bili, mogu reći, nerazboriti, da su u neparnim člancima uredbe i odluke vlade pokazali na koji način će zapravo stvoriti umjetno viškove plina, koji će onda dočekati Pavo Vujnovac na kraju cijele te balade. Ono što je ključno je da i šta se zapravo tu otkriva i sad se pokušava svašta staviti u tu cijelu jednadžbu, jest da je Most na temelju javnih podataka upravo vlade i njezinih agencija, odnosno njezinih aktera na energetskom tržištu otkrio aferu. Dakle, to je s čime smo izašli van. Nikola Grmoja kao takav nije ni otkrio aferu, nego je otkrio da će 60
60% tog plina, dakle, završiti u rukama Pave Vujnovca i to je jučer rekao u javnom prostoru da mu je to jedna informacija koju je dobio, za koju se konzultirao sa našim energetskim timom s kojim smo i pripremali zapravo cijelu aferu, odnosno čekali smo pravi trenutak da izađemo s njom van, jer je on tada i pitao da li je moguće, odnosno mogu li izaći s informacijom vam da će 60% plina koje sam dobio, dakle da će završiti u rukama Pave Vujnovca. Mi smo mu rekli možeš slobodno iz razloga što očekujemo da je bilo čak i više, što se ispostavilo da je 65% tog plina, našeg plina, naših ljudi, dakle završilo u rukama Pave Vujnovca. Našim slušateljima, sada je važno to za reći, dakle Pavo Vujnovac je tajkun koji je na temelju određenih, dakle javnih politika također došao do novaca, je taj plin dobivao i do razine 1 centa za megavat sat. Naši ljudi su plaćali 77 eura po megavat satu. Prema tome, čisto da se usporedi, jer evo, gospođe u tramvaju, kad razgovaram s njima, pogotovo starije, mi kažu, ali nije to toliko komplicirana afera. Zašto nama Andrej Plenković ne da plin za 1 cent ko što je dao tom Pavi Vujnovcu? Nama bi sa tim količinama plina koje je Pavo Vujnovac dobio za 1 cent bila, dakle, u potpunosti riješena mirna starost. Evo javio se gospodin Troskot. Evo, čisto vidim da se stalno mistificira moja kava na Jarunu koja je bila javna. Osoba s kojom sam pio kavu vam je zapravo član HDZ-a na Jarunu, koja je bila vanjski suradnik HEP-a, koji je još uvijek član HDZ-a i koji je usluge konzultiranja HEP-u davao za 0 kuna. Dakle, to je provjerljiva situacija, tako da stalno se to javlja kao da sam ja bio na nekakvoj kavi sa ljudima koji bi preuzimali HEP. Dakle, to je član HDZ-a s kojim sam razgovarao o energetici, ko što razgovaram sa stotinama ljudi koji su vezani i povezani za svijet energetike. Ovo je što je gospodin Macan rekao u jednoj stvari točno, i to je ono što smo dotaknuli, jest da su savjetnici, a sad se opet vraćamo zapravo na srce cijele situacije, to je Vujnovac u ovom trenutku, dakle gdje je on bio kao privatna osoba savjetnik Andreju Plenkoviću za energetiku i kao takav kreirao javnu politiku na koju se on na kraju dana okoristio na kraju samoga procesa. Ono što moram demantirati gospodina Macana, javni su podaci. Dakle, količina plina koja je išla od INE prema HEP-u. To vam je 15 megavat sati, dakle dnevno, i točno se zna da za vrijeme ljetnih mjeseci otprilike za hrvatski gospodarski sustav vi trebate negdje oko 3 megavat sata. Dakle, javljali su se na dnevnim razinama negdje oko 12 megavat sati viškovi plina, što su ogromne količine. I to je dokazivo i to je čisti inženjering gdje vi zapravo da biste uspjeli usustaviti, odnosno uravnotežiti tako velike količine plina, vi ste trebali, dakle, određene aktere unaprijed, dakle, koji su znali gdje ćete velike količine plina, dakle, kanalizirati, dakle, to je HEP, i netko koji je to mogao amortizirati, dakle, to je mogla biti samo neka velika kompanija koja je mogla s jedne strane šortat, dakle, svoje dobavljače u smislu otkazati ugovore sa drugim dobavljačima, jer su znali da će dobiti velike količine plina s druge strane. Prema tome, i to se je dokazalo, dakle, da je to stvarno bilo tako, da je na tim uravnoteženjima zapravo bio upravo Pavo Vujnovac. Nije barbar, ja sam osobno itekako prozivao gospodina Filipovića iz razloga što je on član skupštine, i prozivao sam ga ne na razini uredbe vlade i odluke vlade koja je bila donijeta na razini vlade, odnosno Andreja Plenkovića, nego na razini Zakona o trgovačkim društvima koji je iznad, dakle, uredbe vlade po kojem član skupštine, a to je ministar gospodarstva, mora prozvati zapravo nadzorni odbor Hrvatske elektroprivrede u takvoj situaciji, koja mora razriješiti upravu, a gdje je bio i Barbarić. I mi smo sve te aktere prozivali, a što se tiče samog Barbarića, Barbarić je u procesima, dakle, samog plina povezan sa Vujnovcem u sve jednoj aferi plina. Prema tome, dakle, u plinu za 1 cent ona je interesantna, ne samo što su javni podaci, pa to onda još veću ljagu baca na samu vladu i na sve aktere, nego i s druge strane zapravo otkriven cijeli sustav koji više nije samo jedna osoba kao što je Škugor, nego od kriznog tima u kojoj je bio Pavo Vujnovac do HEP-a gdje imate Barbarića i ostale članove, do samog Vujnovca koji dočekuje taj plin na kraju procesa. Gospodin Troskot. Ovako, što se tiče javnih podataka, žao mi je da komunikacijski stručnjak HDZ-a gospodin Macan nije upoznat sa činjenicama da je 2/3 plina, da je to provjerljiva situacija, 1/3 većina toga vam je završila u rukama INE. Znate zašto? Da im se iz
iskompenzira dakle gubitke koje su napravili sa nižim cijenama plina koje su bile prodavane. Prema tome, dakle, to je sve provjerljivo i mi smo u trenucima kad smo iznosili aferu, to je bilo početkom 7. mjeseca, odnosno krajem 6. već znali da će negdje oko 2/3 plina završiti u rukama zapravo Pave Vujnovca i njegove dvije kompanije koje su tu najviše zaradile. Na kraju se ispostavilo točno da je preko 60% što je bilo potvrđeno iz vlade, dakle da smo bili mi u pravu. Da li smo izašli van sa kućom, odnosno vilom Frane Barbarića i otkrili tu aferu? Da, i bili smo u pravu. Da li smo otkrili to da je član uprave HEP-a dobio jeftinije stanove od Pave Vujnovca? Da, bili smo u pravu i to za vrijeme aktualca. Da li smo otkrili dakle i određene kompanije oko HEP-a koje zarađuju, koje se pojavljuju u nadzorima u završnim fazama pa da na takav način zarađuju novce? Da, bili smo u pravu. Da, ići ćemo do kraja sa ovim stvarima i mi nismo obsesivni ko što kolega cijelo vrijeme spominje Most, a vidim da ste vi preuzeli istu retoriku, možda ih i učite o tome. Dakle, ne, mi nemamo nikakvih problema sa Andrejom Plenkovićem na osobnoj razini. Dakle, nas interesira isključivo javni novac, a kao najbolji primjer toga jest novi alternativni investicijski fond koji se priprema, koji sad upozoravamo naše građane, gdje će se naše mirovine nacionalizirati, zamrznuti, stavljati u taj alternativni investicijski fond da bi se sad kupovale ponovno, dakle, udjeli i dionice ili preko Podravke ponovno udjeli, dakle, od Fortenove, odnosno privatni interesi Pave Vujnovca. Dobro. To je ono što nas interesira, koja je stranka tu u pitanju i ne interesira nas, nego samo interes naših građana. Vrlo